reprizi, nabio svaki ko se prijavio da kupi hranu. Marshall, a nije Mom's Spaghetti, da se zove, Mom's Spaghetti. Marsh. Panika u Lendu, to vas ne zanima, pala manjinska vlada u Rumuniji. To vas ne zanima, šta vas zanima? Za boksere u Beogradu, kada znam da je Srbija zemlja pravde i se plemenitih ljudi, legendarni šampioni oduševljen, mi smo im okolo nagradu za osvajače medalje u Rumuniji. Pišu i o energetskoj krizi koja pogađa Evropu. Acesta conține 50 de miliarde de bacterii bune într-o singură capsulă.